Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال أحد الظالمين. I kada je gospodar tvoj Ibrahima iskušao s nekoliko naredbi, s nekoliko zapovjedi, pa ih je on u potpunosti izvršio, kaže: ja ću te učiniti da budeš predvodnik ljudima. Kaže: i od moga ummeta, pa je uzvišeni Allah rekao: moje obećanje neće obuhvatiti nepravednike, neće obuhvatiti valime. Ovdje se misli konkretno oni koji ga ne vjeruju, tebareke ve teala. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu, i kada je Ibrahima iskušao gospodar njegov. Rabbuhu, ovdje je spomenut rububijet. Uzvišeni Allah kaže za nekoga da je njegov gospodar. To je čast. Jer najveća čast čovjeku na zemlji jeste da bude rob stvoritelju tebareke ve teala. Da ne bude rob ljudima. I ničemu drugom mimo uzvišenog Allaha. Pa kaže, i kada ga je iskušao gospodar njegov. I ovo je poseban rububijet koji se veže za koga? Za jedno Allahovo stvorenje, a to je njegov časni i odabrani poslanik i miljenik Ibrahim a.s. A imamo opći rububijet. I to je uzvišeni Allah spojio opći i poseban rububijet u jednom ajetu, u Kur'anu. Pa kaže: قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. Vjerujemo u gospodara svjetova. Rabba svjetova, to je opći rububijet. Rabbi Musa wa Harun, gospodara Musaova i Harun. Pa je ovo spominjanje posebnog poslije općeg, i toga ima jako puno u Kur'anu. Zbog posebnog značenja i vrijednosti toga. Jer ovi čarobnjaci kada su došli, oni kada su vidjeli dokaze, oni nisu obarali glavu pred jasnim argumentima i dokazima, pred činjenicama koje su nepobitne. Nego su to prihvatili onako kako njima je, znači, samo trebao dokaz. I nisu dozvolili da im neko mozak ispira i da im koprene na oči stavlja, pa da ne vide ono što trebaju da vide i da ne shvate ono što trebaju da shvate i razumiju. Pa su prihvatili iz tog momenta i nisu više naobazirali na Firaunove prijetnje koje su dolazile nakon toga. To ukazuje na iskrenost u čovjekovom srcu. Može čovjek biti u zabludi, međutim, kada mu dođu jasni argumenti i dokazi, onda nakon toga više ne ostaje slijep. Uporedite to danas sa čovječanstvom, koje je postalo igračka u rukama medija. Ljudi su danas igračke u rukama medija. U 15 dana možeš oblikovati, postali su ljudi kao plastelinu. Oblikuj ga kako želiš. Tri puta mu ponovi najveću laž i to je postala najveća istina koju više ne možeš promijeniti. Pa su postali robovi onoga što im se plasira, što im se servira.
I većina ljudi koji čitaju i koji slušaju medije ne razmišljaju onome što čuju. Nego ono što čuju kao i ti koji si vjernik, kada kaže ovo je Allah objavio, kaže to je to, nemam ja više šta razmišljati, a moje je samo da se pokorim. A ja više nemam toga šta razmišljati. Mogu razmišljati u smislu kako da to na najbolji način sprovedim, no u redu. Ali o ispravnosti toga nemamo šta razmišljati. Došlo nešto u Buhari, ja ne razmišljam o ispravnosti toga, nego ja razmišljam kako da se pokorim. E tako i on kada čuje vijest koja je došla, znači koja mu se plasira. Pa ti svoj razum podredio Allahovim naredbama, a on je podredio ljudskim željama i prohtjevima da se igraju njegovim razumom. Desi se nekakav napad na civile, kažu ovo je teroristički napad. Ili kažu ovo nije teroristički napad, ovo je ovaj, jedinka jedna, ispad. Proupao čovjek i uradio nešto. Topalović kada je ubio tri osobe, jel tri? Kažu, tri. Ili bilo ranjen koji nije bio, nije sada te cifre. Osoba dvije, iako je bitna svaka osoba, međutim, govorimo ovdje o ciframa. Teroristički napad. A, ne znam, ovaj gore momak što je Ibrić, što je napao u Zvorniku, ubio dvije osobe, ranio tri ili dvije. A, isto tako ovaj, Omerović ili Omerović, kako se zvao, što je u Rajlovcu bilo. I sve to teroristički napadi koji su bili, a ubio je samo kažemo, govorimo o ciframa. Ubio je dvije osobe, da to kažemo samo, zato što govorimo o ciframa. I gdje god se nešto i gore po Evropi napad, po onim podzemnim, onim željezničkim stanicama i tako dalje, to je sve teroristički napad. Zato što je to uradio je ili musliman, ili neko ko je afroazijskog porijekla, pa je to ovaj, složilo se, znači, kao kockice da bude teroristički napad. Međutim, za Brevika niko nije rekao da je teroristički napad. Ulazi u sudnicu, pozdravlja fašističkim pozdravom. Znači, u ničem ne pokazuje nikakvo kajanje. Nego kaže, kao da im kaže da imam priliku, ja bi to ponovio, ali ste me zatvorili, pa ne mogu. Čovjek oborio, srušio avion, 150 ljudi odveo u smrt. Niko to nije nazvao terorističkim činom. Jučer ovaj ubio 60 ljudi. Pedo, je li tako? Ranio stotine, 400, 500 ljudi. I bit će vjerovatno da to tako obično biva, da se broj mrtvih povećava. Kažu lud. Ili je prolupao, ili je ovaj, pukao. Ima tu par izraza koje, znate, dok nije musliman, odmah kažeš, ovaj, prolupao. Nije on prolupao, ni pukao. Nego ste vi pukli koji tako pričate. Vi ste popucali. Zato što kada kažeš teroristi takvo, da je pukao, ti ga braniš. Ti stao uz njega. Nisi ga osudio, nego teroristi treba dati njegovo pravo ime. Zločinu se mora dati njegovo ime. Zašto se mi borimo da u Bosni kažemo da je bio genocid? Da ne bude ni, nije bio, ovaj zločin je bio, bilo je, bili su ovaj, bilo je ovo, ne, ne. Neljudska postupanja, ne, bio je genocid. Jer se mora dati, znači, taj termin daje dimenziju tom problemu. Tako i ovaj. Lud čovjek došao u hotel i u njemu boravi par dana i uspio unijeti arsenal od 23 raste vršte oružja. To uspije pronijeti unijeti u hotel. I nekoliko dana tu boravi. On mora sa sobom unijeti bar 15 torba. Kako je mogao prunijeti 15 torba, u sobu unijeti, prolazi pored recepcije, pored svih kamera, kontrola koje imaju, obezbjeđenja. Zna se da će to nakon 2 ili 3 dana biti dole koncert da se veliki broj ljudi okupiti. I on to sve može tako fino realizovati i dok ga niko ne zaustavi. Ima li posao? Ima neko da ulazi da mu promijeni ručnik? Ima li neko da je primijetio te torbe razbar? Ima li ko tu u tom hotelu? Ili je to napuštena nekakva ruševina stara i on se tu zateka? Pokušajte ući negdje sa ko ima dozvolu za oružje. Pokušajte ući što. Uđe pi uđe negdje gdje
U džamiju ne može ući. A on može ući na mjesto odakle će, i to na 32. sprat gdje ima, znači, pogled kao je tako na, ispred njega na dlanu, može, znači, birati koga će, i to ima oružje koje može pucati po 800 metaka u minuti. Takvog nema u granicama Bosne i Hercegovine. I sve to može odraditi. I na kraju pukom. On je on pukom. On je jako pametan. On je jako pametan dok je mogao sve to pronijeti i ući, znači, na mjesto gdje mu je... Nije ušao na prvi sprat pa će negdje udarati pa ne zna gdje će to pucati. Nego zna tačno gdje to ide. Pametan i razuman i bistar i ciljano to uradio. I zato je on kršćanski terorista. Ne može nikako drugačije ništa biti. Pa od imena se ne smije bježati. Ti moraš priznat da među tebe, kod tebe imaju u tvojoj avliji, tvoji domaći teroristi koje moraš rješavati. Kao i one koji ti dođu sa strane. Međutim, preklapati to i poklapati nekakvim nazivima, tako, i opravdanjima, kako je neko prolupao, kako niko nije prolupao. On prolupa, onaj ko dođe negdje, vidi trojicu ljudi, sjede negdje u bašti, uđe i udara ih. Ne dopustite, taj može prolupati, ne može prolupati čovjek koji zna baratati sa svim vrstama oružja i tako. To se znači jednostavno završiti da mu niko ne može prići, ubijati kako želi i nakon toga, jeli, bude oslobođen terorizma. Međutim, danas su ti napadači, oni nisu teroristi dok se ne dokaže da su muslimani. I se ne dokazuje motiv i povod zbog čega je ubio nekoga, nego se dokazuje ko je ubio. I to je razlika. Pa je zločin da čovjek dozvoli, braćo, da mu mediji kreiraju njegov život. I moj pogled na dunjaluk i na događaje da mi kreira neko drugi. I da me uči kako ću ja razmišljati. Vidimo da ovi to sihirbazi nisu dozvoli. Kalu, amen, nabi, robbi, alamin. Robbi Musa wa Harun. Mi vjerujemo ono što smo vidjeli završeno. Istina je istina i treba je prihvat takvom, taman bila gorka. Pa je uzvišen Allah iskušao koga? Ibrahima, alejselam, sa određenim naredbama. Dobro, čime ga iskušao? Spominjali smo prošli put, ali tako različita mišljenja kod islamskih šta? Učenjaka u vezi s tim. Pa smo kazali da ima mišljenja, ali tako, različitih. I spominjali smo da imam Ibn Džerir al-Taberi u svome tefsiru spomenuo skupinu tih mišljenja. Šta bi od toga moglo odabrati? Šta je rekao Ibn Džerir? Treba nam šta? Ja hadis, ja... Volim? Ja konsensu čini. Ajta, definitivno nema tome. Znači, treba nam ja hadis da nam pojasni, ja konsensus učenjaka, nemamo to. Pa nije isključeno da je uzvišen Allah sa svim ovim iskušao Ibrahim a.s. Da ga je iskušao tim naredbama i zabranama, a iskušao ga i odredbama, kaderom, da zakolje svoje dijete. Iskušao ga je time što je bio bačen u vatru. Pa je uzvišen Allah rekao, za vatru, kaže, kuni berden selamen ala Ibrahim. To je bilo veliko iskušenje da se Ibrahim ala Islam strpi, jeli, u svemu tome. Inni džajnu kelina si imala. Ja ću te učiniti ljudima da budeš im imam. Pa je Ibrahim a.s. imam našem poslaniku Muhammedu s.a.v. Jer imam je onaj za kim se ljudi pogode. A uzvišen Allah kaže za Ibrahim a.s. Thumme auhajna ilajke eni tebi amilete Ibrahime hanifa. Oma kane mi nemošriki. Potom smo ti objavili da slijediš Ibrahimu u postu. Da se povede za to. Za Ibrahimom. A on nije bio mušrik, bio je čisti, znači monoteista. Potom smo ti objavili
da slijediš čistu Ibrahimovu vjeru. Iman je svako koga ljudi slijede, bilo dobro, bilo zlo. Iman može biti onaj ljudima, onaj koga ljudi slijede u najvećem šaru. Drugjeraš može biti imam. Mi znamo da imam u džami, ili kako? I znamo da je to imam. Ne, imam je širi pojam od toga. Imam od onoga koji predvodi ljudi u namazu. Imam je svako za kim se ljudi povode. U dobrom zlu. Ovdje kada riječ o Ibrahimu, ali se nam definitivno je znači hajli dobro. A može, znači, imam biti isto tako i u zlu. Šta je dokaz da imam može biti da nazivamo imamom onoga koji predvodi ljudi u zlu? Dokaz je kuranski ajet u kome je uzvišeni Allah azza wa jalla kaže da baraka wa ta'ala وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَدَعُونَ إِلَى النَّارِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ لَا يُنْصَرُونَ. I kaže, mi smo ih učinili imamima koji pozivaju u vatru. A to je najveće zlo koje može biti. Koga je učinio imamima? Firauna i njegovu vojsku. Kaže, učinio sam, uzvišeni Allah kaže, učinili smo imamima da pozivaju u džahennem. Pa imam može znači biti, jel tako, onaj koji poziva u dobro i može biti onaj koji poziva ili u zlu. I kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, muslima, kaže ko uspostavi jedan ružan sunnet, jedan ružan običaj i ljudi ga budu slijedili u tome, njemu pripada kazna, svih oni koji ga slijede u tome, do sudnjeg dana. Pa su oni, ti koji su uveli, uspostavili taj ruđan sunet, oni su imami u zlu. Pa čovjek, znači, može biti sređen u dobru i u zlu. U ovom ajetu je velika odlika Ibrahimu alejhisselam. Odlika zato što ga je uzvišeni Allah ovdje spomenuo da je on rabbuhu, da je njegov gospodar. I da će ga učiniti imamom, predvodnikom ljudi, nakon što je upotpunio ono što je traženo od njega. I u ovom ajetu je dokaz da čovjek treba dobiti svome potomstvo. Dok je rekao, kaže, inni džahilun kelin nasi imama kale u min zurijeti. Kaže, učinit ću te predvodnikom ljudima, kaže, i moje potomstvo. Ne zaboravlja potomstvo. Rabbi džalni mu kime sala u min zurijeti. Kaže, učini me od onih koji obavljaju namaz i od moga potomstva. Pa čovjek kada dovi, ne treba znači zaboraviti ali svoje potomstvo u toj dovi. Autor je ovdje govorio o ovom ajetu. Mi ćemo ići onako kako je autor govorio i ono što je spominjao. Iako možda ovdje ima detalja koje je spomenuo, koji nisu direktno vezani za ajet, nego su vidiš tihada. Ali budući da je autor spomenuo, mi ćemo govoriti pa tako da će nam ovaj ajet uzeti vjerojatno ovo predavanje i naredno. Znači, pored toga što smo govorili prošlo predavanje, o ovom ajetu uzet će nam još dva predavanja, danas znači i naredno. Međutim, inša Allah, da će biti korisno ono što ćemo spomenuti. Nakon što je ovdje uzvišeni Allah spomenuo Ibrahim a.s. pa je nakon toga spomenuo Kjabu i gradnju Kjabe, zato što je Ibrahim a.s. bio taj koji je gradio Kjabu, ili tako, i to je spomenuto u ajetima do kojih ćemo išao nakon ovoga doći. Kažu neki učenjaci da Ibrahim na surijanskom jeziku znači milostivi otac. A Ibn Atija kaže da to znači na arapskom tako. Pa kaže imame Suhejli da se često surijanski i arapski sastoji u značenjima, u značenjima, znači izraza da imaju te nekakve dodirne jeli, tačke. Kaže se milosti, da, jer Ibrahim, ali islam, on se brine u džennetu o kome? O djeci koja su umrla kao mala, jel tako? Jer je došlo u hadisu Isra i Mirađa, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, da mu je rečeno, onaj visoki čovjek koga si vidio u bašti, a oko njega djeca, kaže, to su djeca, oni koji su umrli, djeca koja su umrla na fitri, bez grijeha. I kaže autor, to sam spominjao u svome dijelu,
tezkira. O tome sam, kaže, opširno govorio. Imam Kurtu Bivan djelo i spominio sam tezkira, tako da je to jedno lijepo djelo, ali bi trebalo jednu dobru i jaku valorizaciju, jer ima jako puno slabih i neispravnih hadisa. A jako puno slabih neispravnih hadisa, tako da bez jedne jake valorizacije ovaj to djelo bi moglo biti za onoga ko ne poznaje, znači stepene predanja moglo bi biti jako opasno. Jako opasno, kažemo, uslovno, ili kažemo da bi mogao dosta puta doći do pogrešnih zaključaka zbog neispravnih predanja koje se nalaze u toj knjizi. Došlo je jednoj predaji kod Hakima da će se o toj djeci brinuti Ibrahim i Sara. Ibrahim i Sara, da će biti, znači da će se brinuti o njima, to je došlo kod Hakima, za razliku od drugih predanja ili verzija gdje se ne spominje, znači, jer se ne spominje žena Ibrahima, alejhima selam. Ibrahim je, kazali smo, Ibn Tarih, po jednom tumačenju. Ali ono na što Kur'an ukazuje da je šta? Ibn Azar. O izkale Ibrahimu li je bihi Azar. I jelka Ibrahimu ebahu Azare je umar qiyam. Znači, došlo je u Kur'anu i u Buhari u Sahihu, tako da je najispravnije kazati, znači da je to da mu ime Azer, i o tome ćemo inšallah ta'ala posebno govoriti u suri Al-An'am. Kad budemo došli do ovoga ajeta, o izkali Ibrahimu nebihi Azere, govorit ćemo o imenu njegovog oca, i kaže se da je imao 4 sina, Ismaila, Ishaka, Medjena i Medajna. Tako spominje imam Esuhejli. Iskušao ga je riječima. Šta smo kazali zadnji put? Zašto je rečeno iskušao ga je riječima? Ko će nas posjetiti? Molim? Dobro, naravno je, to je značenje. Ali zašto je rečeno iskušao ga je riječima? Zato što su te naredbe ili zabrane došle putem riječi. Kada uzvišeni Allah kaže za Isa a.s. u kelimetuhu el qaha ila Marijem u ruhum min. I riječ koju je dostavio Marijem. Isa a.s. riječ. Je li Isa a.s. riječ? Ili je živo biće? Pa kako onda riječ? Zato što je stvoren riječu kun. Budi. Bez oca. A budući da je stvoren tako, pripisan je riječu. A nije Isa a.s. da kažeš jedna riječ, to je Isa a.s. Bila riječ napisana. Ne, Isa a.s. je poslanik čovjek. Sallallahu alaihi wa sallam. Pa tako i ovdje isto. Kada kažemo, iskušao ga je riječima, ne misli se riječi koje je sastavljene iz slova, tako napisana riječ, nego misli se, znači, ono što nalažu te riječi kojima je iskušan Ibrahim a.s. Puno je mišljenja o kojima smo govorili, spominjali ih, neka su od njih približno istih značenja i tako dalje. Imamo predanje od Mujahida ibn Jabra radijallahu ta'ala anhu wa rahimahu, da je rekao da je uzvišen Allah rekao Ibrahim a.s. kaže, ja ću te iskušati. Kaže, učinit ćeš me imamom ljudima. Kaže, jeste. Kaže, i od moga potomstva. Kaže, neće moje obećanje obuhvatiti nevjernike. Kaže, i učinit ćeš kuću utočištem, kaže, hoću, i sigurno, misli se na Kabu, kaže, da, kaže, i pokazat ćeš nam obrede naše, i oprostit ćeš nam, kaže, da, kaže, i opskrbit ćeš njene stanovnike koji su oko Kabe, raznoraznim plodovima, kaže, da. Pa, shodno ovome tumačenju, koga je spomenuo Mujahid, ko je upotpunio? Uzvišeni Allah ili Ibrahim? Ko je upotpunio? Ko je tražio? Ko je spomnio šta će biti? Ibrahim. A ko je upotpunio? Uzvišeni Allah mu to dao. Uzvišeni Allah mu to dao. Imamo i drugo tumačenje koga spominja Abdurrezak od Mamara, od Ibn Tausa, od Ibn Abasa, da je rekao uzvitala Ibrahima rabbuhu bi kelimati. I kada je gospodar tvoj iskušao Ibrahima riječima, kaže, iskušao ga je u pogledu tahareta. 5 stvari se tiču glave, a 5 stvari se tiču ostalog tijela. To je to iskušenje kojim je iskušan Ibrahim, ali i sam jedno je od tumačenja. Kaže, što se tiče glave,
To je kraćenje brkova, ispiranje usta, ispiranje nosa, korištenje misvaka i češljanje kose na razdjeljak. Kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem činio u prvo ili drugo vrijeme islama? U jedno i drugo. Prvo vrijeme islama, kada je poslanik došao u Meku, mušrici su imali razdjeljak, a kitabije su spustali kosu. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem volio da bude s kitabijama tamo gdje mu nije naređeno i zabranjeno. Jer oni su sledbenici nebeske religije u osnovi, iako je preprana, ali su bliži muslimanima od mušrika. Pa je volio da radi onako kako su oni činili. Međutim, kada je otišao i kada se vratio nazad i kada je završena priča bila sa mušicima, onda je razdvojio. Onda je razdvojio, sallallahu alejhi ve sellem. I da je to razlog šta na... To je tumačenje, tako, od koga? Od Ibn Abbas. Jesu. A što se tiče tijela, to je kraćenje noktiju, brijanje dlaka oko stidnog mjesta. Kad kažemo stidno mjesto, mislimo na to uže značenje stidnog mjesta, to je spolni organ. Obrezivanje, uklanjanje dlaka ispod pazuha i pranje nakon male ili velike fiziološke potrebe. Kaže, to su naredbe kojima je subhanallah, imali braćo vjera na zemlji, imali na zemlji pravilnik, imali na zemlji nešto što reguliše kako se čovjek čisti posle nužde. I zato kad neko dođe i kaže, ima pitanje nekakva kajtska, nije to dobro razjašeno, nije dobro... Nisi ti dobro razumio življiv. A to je dobro razjašnjeno. Da dođe šerijat da nam pojasni kako se čovjek čisti posle nužde, a nije ti pokazao pitanja vezana za tvoj namaz, za tvoj poz, za tvoj zekijat, za tvoj međusobni odnose među ljudima, a pojasnio ti kako da se čistiš posle nužde. Kada je došao jevrej jedan Omeru radijallahu anhu, kaže, Omera kaže, se mu vas je, kaže, podučio vaš poslanik. Kaže, jeste, i kako ćemo se, kaže, očistiti posle fiziološke potrebe. Pa je iskušan Ibrahim sad na ovom tumačenju, je li tako? Ovim, znači, je li tako? Stvarim. Sad na ovom tumačenju, ko je upotpunio? Ibrahim. On je, njemu je naređeno, pa je on šta? Ibrahim je to upotpunjavao, tako kako mu je? Kako mu je naređeno? I to je spodneše značenje Kur'ana. Fe'etemmehun. Vojzitela Ibrahima rabbuhu bi kelimatin fe'etemmehun. Ibrahim a.s. kazali smo da je na mimu šta? Teta ili dama? Zadnji put. Dugi 7 dana, jel da? Dugi 7 dana. Kazam za feta. Tako. Pa Ibrahim a.s. ovdje objekat. Ovdje nitela Ibrahime rabbuhu. On je objekat. I to je kirajet, pa smo spominjali sa Ibrahimu, da je taj kirajet koji ispripisuje Ebu Hanifi, koga spominje Salihi u svome dijelu Fadailu Ebi Hanifete, pa tako Kudul Džuman knjiga, da je to rivajete ispravljeno, tako? Dobro. Uglavnom, Ibrahim a.s. je on je taj koji je šta? Upotpunio. Ibrahim a.s. je taj koji je upotpunio sallallahu alaihi wa sallam. Neki spominju da je mjesto razdjeljka, spominju gaslul berađi, pranje berađima. A berađi u arapskom jeziku su ovi dijelovi, znači gdje je ispod, gdje je zglob. Pa tu ko ima malo punije ruke, to se zatvori tu, pa se tu zna nakon prljaštine. Pa to treba kad se perite, to treba onda posebno treba šta? Opet, to je berađi. To je pranje berađima i to je došlo... I pranje berađima je braćo sunnet. I to je došlo da je to sunenul fitre u hadisu Ajše kod muslima u Sahiju. Kaže, od fitre je desetero i spomenuto je od toga, a spomenuto je gaslul berađi. Pranje, ja ne znam kako se to zove na naš jezik. Tamo po rječnicima malo kopkati, možda neko zna, nije bitno. Uglavnom, a od preciznosti arapskog jezika znači da imaju i te, znači tu udubine te koje mogu biti i gdje se može nakupljati, znači prljaštine, da to treba, znači, oprati po pripranju, znači posebno. Da je to od sunenul fitra. To mi o čemu govorim. Čišćenje.
pojašnjena i detalji tog čišćenja pojašnjeni, a da neće biti pojašnjeni nešto se tiče temelja i osnova vjere, a to je nemoguće. Dobro. Neki učenjaci kažu, u sve što je spomenuto po ovom pitanju, ništa to kažu nije kontradiktorno. To je sve čime je Ibrahim alejhis salam iskušan i ispitan. Sve te naredbe i zabrane, kompletna vjera, to je to. Kao što je emanet čovjeku, vjera njegova. Inna aradna emanete ala samavati ala ard. Mi smo ponudili ol džibab. Ponudili smo emanet. Emanet vjere. Vjera kompletna emanet čovjeku. Imamo rivajet od Saida ibn Musayyiba rahimahullahu ta'ala, u kome kaže Ibrahim a.s. je prvi koje je obrezan. Prvi koje, i prvi kaže koje je ugostio gosta. Prvi da je prvi koje je ugostio gosta, o tome je došao hadis kod imama el-Bejhekija i u njegovom dušu Šomoliman. Da je poslanik, on rekao Ebu Hurajre, kaže Ibrahim a.s. je kaže prvi koje je ugostio gosta. Imam el-Bejheki je ovaj rivajet ocijenio ispravnim kao riječ Ebu Hurajre, meukufen. Dok šejh Albani kaže da ovaj rivajet dobar, kao riječ poslanika sallallahu. Pa ili su riječi Ebu Hurajre, ili su riječi koga? Poslanika sallallahu alaihi wasallam. Da je prvi koji je ugostio gosta, jer na način kako je to činio Ibrahim a.s. Nisu činili jeli, drugi. Kaže imam el-Munavi, sam vidio u Fedor Kadir, da je Ibrahim a.s. nosio nadimak otac gostio. Otac gostio, zato što je najljepše ugošćavao šta? Niko nije to učinio kao Ibrahim a.s. I kaže imam el-Munavi da je ponekad hodao Ibrahim a.s. Ovo su riječi, jel? Treba da se to potvrdi. Međutim, ne smeta spomenuti kao događaj ili kao ovaj odliku Ibrahima, ali sam da je hodao ponekad ovaj nekoliko milja da nađe nekoga ko će jesti sa njim. I to je poznato bilo kod Arapa, braćo. I dan danas je poznato da čovjek ne može jesti sam. Staviš u samom, kaže, pa gdje su ostali? Imali ko? Daj nekoga drugog da sjede sa mnom. Tako. Za razliku od ovaj, tako, našeg odgoja i civilizacije, tako gdje čovjek voli da je to ispred njega, da je to tu, da tu niko nema upliva nikakvog, da tu niko svoje prste ne petlja i ne miješa, tako. Kad je to ispred mene, to je lakše ja to kontrolišem, jel tako, i nadgledam i sve. Pa bi hodao dugo da bi našao nekoga ko bi šta jeo. Jeo sa njim, sallallahu alaihi wa sallam. Dobro. Pa šta je? Prvi ko je obrezan. I prvi ko je ugostio gosta. I prvi ko je uklonio dlake sa stidnog mjesta. O čemu smo već govorili, tako. Jer kad kažemo braće stidno mjesto, se razlikuje od riječi spolni organ. To je razlika. Jer stidno mjesto je širi pojam od riječi, jel tako, spolni organ. Pa mi kada kažemo uklanjanje dlaka sa stidnog mjesta, to bi stidno mjesto znači moglo biti stegno. Ne misli se to. Nego znači, zna što se misli. I prvi ko je skratio nokte, i prvi ko je skratio brkove, i prvi ko je obijelio. I prvi ko je obijelio. Pa kada je obijelio, ovaj rivajet, čiji je ovaj rivajet? Ko ovo govori? Ko će mi kazati? Malo da je zapamtio. Evo, Hurajre. Dobro, jedno mišljenje, lijepo. Malo drugo. Hajde, nemojte da se složimo. To nije naš običaj. Da se slažemo. Malo neko da... Munavi, fino, lijepo. Kazali smo, braće, na početku. Said ibn Musayyib. Said ibn Musayyib. To vam je... Imam veliki. On vam je među tabijinima ono što je Ebu Bekr među ashabima.
Nema, Sejidul Musejib, znači kad spomenu generacija tabina, on je glava. Nema ništa. Učeni od drugih ashaba. Od velikog broja, ja se dozvolim da kažem od većine ashaba. Učeni od većine ashaba. Jer većina ashaba nisu bili šta? 124.000 ashaba je bilo na opisom hađu s poslanikom sa osam. Mnogi su otišli tako, čuli hadis, dva, nije ništa prvi od poslanika sa osam. Samo ga vidio. Sejidul Musejib je imam, imam u pravom smislu te riječi. On ovo govori. I ovu, ovaj rivajet je zabilježio Malik u svojim uveci sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, ali kao riječi koga? Sejid ibn Musejiba, nije ni riječi ashaba, niti su riječi poslanika sa osrednje. Pa kaže da je Ibrahim a.s. prvi koji je objelio. Pa mu rekao, pa je rekao gospodaru, kaže, šta je ovo? Počeo objeliti, vidi sebe, prvi bijeli. Ovaj. Kaže, to je dostojanstvo. Kaže, gospodar, povećaj mi moje dostojanstvo. Povećaj mi, kaže, moje, prosti, tako čovjek kad pođe bijeliti, evo, pitajte ove što bijeli. Nemojte gledati u mene. Među sobom tražite i mali. Jer kada čovjek, braćo, Allah je čast čovjeku kada ubijeli u islamu. Ljudi bijele u nepokornosti svome gospodine. Bijele, a on izvor zla i šara na zemlji. Šta je šara? Odmah dok se nešto desi, kaže, on je tu negdje. Za razliku čovjeka koji bijeli, on trudi se da bude pokoran svome gospodaru. Kako ne bilo dostojanstvo? Da ta svaka vlast bijela bude na sudnjem. Zato došao, zato je pokuđeno da čovjek čupa bijele vlasti, jer će biti čovjeku sve to na sudnjem dan. Nešto čovjek mrzi, ili tako, uvijek se gleda, pa mogao bi ja to i ofarbat. Pa ima oni boja, ima smeđa, ali ona djeluje kao crna. A nije crna, ona je smeđa. I onda on to sve kupi, ali tako? Pa nije bitno što piše na njoj. Bitno je kakav si kad iziđeš, ali tako? Nakon farbanja i bojanja. Te može na crnoj staviti bijela. Uglavnom, kaže, povećaj mi šta moje? Dostojanstvo. Gospodar, povećaj mi moje dostojanstvo. A zabilježio je... Kaže, autor zabilježio je Ebu Bekr ibn Bišej od Saida ibn Ibrahima, od njegovog oca, da je Ibrahim prvi koji je držao hutbu na minberu. Da je prvi koji je držao hutbu na minberu. Kaže ovdje Said ibn Ibrahim. Zabilježio je ko? Ibn Bišejbe od Saida ibn Ibrahima, od njegovog oca. Nema neko ko zove Said ibn Ibrahim. Said ibn Ibrahim, ovaj... Nije taj poznat. Poznat je Sad ibn Ibrahim. Sad ibn Ibrahim je poznati medinski kadija. On je sin Sad, sin Ibrahimu, a Ibrahim je sin Abdurrahman ibn Auf. Pa je on prenio ovaj rivajet od svoga oca Sad, od Ibrahima, a to je šta? Sin čiji? Abdurrahman ibn Auf. Tako je. To je sin Abdurrahman ibn Auf. Pa je prenio od njega ovaj rivajet, to je znači ta nije rekao ovo. Pa je ovdje, ovo je štamparska greška ovdje. Ovaj, ima, ovako znaju raditi neke štamparske greške koje mogu možda biti problem u samom rivajetu, jel tako, jer promjena imena je problematična. Sad i Said nije isto, tako. Je li isto Sad i Said? Koji se drugačije? Je li isto Samir i Damir? E to vam je to. Da prevedem na naš. Znači, razlika velika Sad i Said jeste jedna osnova, međutim, razlika velika je među njima. Pa je Sad bio poznati kadija medinski, ovaj rahimehullahu ta'ala, koji je živio u vrijeme imama Malika. Jer je pitano imamu Maliku na haču, jedne godine, to imam Malik, kaže, nije ostao, kaže, u Medini. Pa su isto vrijeme otprilike bili u Medini, rahimehullahu ta'ala. Jeste. Dobro. Kaže da je Ibrahim a.s. prvi koji je šta? Bio na? Minber. Na minber. Da je prvi bio koji je bio na minber. A neki kažu drugi da je Ibrahim a.s. prvi koji je napravio serid. I da je prvi koji je udario sabljom na Allahovom putu. Serid je poznata hrana kod Arapa bila. To je neka hrana koja je top hrana kod Arapa.
ide u vrijeme, ostalo do vrijeme poslanika. I rekao je poslaniku hadisku od Buharije, kaže, odlika Ajše na drugim ženama je kao odlika serida, popara ili kako već prevesti, nad ostalim hranama. Znači, to je bila hrana kojom su sve, kao kod nas, šta bi kazali? Pa dobro, će vapiti sad ovaj, ovi dole, ja vidiš odmah, kako ove meraklije znaju šta je ovaj lijepo. Znači, nešto oko čega se slažu Bošnjaci, tako, janjetina dobra, lijepa, mada, ovaj. To je hrana na osnovu koje se mjerilo. Pa kažu da Ibrahim a.s. prvi koji je pripremio šta, spravio tu hranu. Kažu neki da je prvi koji je koristio misvak, neki kažu da je Ibrahim a.s. prvi koji se očistio vodom nakon fiziološke potrebe, neki kažu da je prvi koji je obukao pantalone. Ali to daje, to nije potvrđeno. Znači da je Ibrahim a.s. to učinio. Ima rivajet Muaza ibn Džebela, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kaže, ako koristim mimbar, kaže, pa prije mene koristio mimbar Ibrahim a.s. A kaže, ako koristim štab, kaže, pa prije mene Ibrahim a.s. koristio štab. I znate da je došlo da je poslanik koristio šta štab i na mimbar. Zato je razilaženje među fakihima veliko. Je li sundet da čovjek koristi štab na mimbaru, iako mu ne treba? Ono je lijepo da ga koristi kada džematlije ne slušaju, je li tako? Fakihi se, fikskih knjigama se puno rasprave vode, da li je sumnja da imate razno razni ti bidata po pitanju štapa prije što se popne na mimber, da tri puta udari mimber dole, pa da se penje. To je bilo poznato, spominju to fakihi u knjigama. Međutim, da li je sumnja da čovjek ustane, drži hutbu, mlad momak, stasao 25 godina, može ostajati 3 sata, nam ne treba njemu ništa da se oslanja. Da li mu je sumnja da se ostane na štap, tu i razdrži među učenjacima. Pa kaže, ako sam uzeo štap, ja koristio, pa koristio neko prije mene štap, ko? Dakle, ovako je došlo u hadisu, ovo je hadis poslanika, salasaleme, za koga kaže imam Ibn Ređeb, i kaže imam Nadžloni, i Busiri, i Sujuti, hej, si mi da je daif. Pa je hadis šta? Daif da je poslanik, sam rekao da je prije njega koristio štap, ko? Ibrahim, a.s. pa možeš to kazati isto i za mimber, znači to nije potvrđeno. Dobro. Ovdje autor spomenuo, budući da je ovdje spomenuto, da se odnosi, Sunen al-Fitra je spomenuta ovdje. Autor je spomenuo i pričao o Sunen al-Fitra. Iako Sunen al-Fitra možda na ovom mjestu ovdje, i čtihad je, kažemo, spomenuo Sunen al-Fitre, ali budući da je to autor spomenuo, rahimahullahu ta'ala, mi ćemo progovoriti nešto u vezi s tim. Kaže, prvo pitanje vezano, tiče se obrezivanja. Kaže učenjaci, složu da je Ibrahim a.s. prvi ko se obrezao. Ali se razilaze u vezi s godinama, kada je to, koliko je godine moj Ibrahim a.s. kada se obrezao. Došlo u rivajet Ebu Hurejre, koga je zabilježio imam Ibn Hibban al-Busti u svome sahihu, koji ima ispravan lanac prenosilaca. Dobro me slušajte. Rivajet ima ispravan lanac. Da je Ibrahim a.s. imao 120 godina kada je obrezan. Da je imao 120 godina kada je obrezan. A došlo je u drugim rivajetima da je Ibrahim a.s. imao 80 godina. To je došlo kod Buharije i Muslima. Da je imao 80 godina kada je obrezan. Obrezao se, kaže se, bilka dum. Ili bilka dum. Sa teštidom na davu ili bez teštida. Da li je to mjesto, obrezao se u Kadum, mjesto, ime sela gdje se obrezao, ili je Kadum, ili je to alatka, kažu ovaj, tesarska nekakva, kojom se obrezao sam. Pa je tumačenje, jer se odnosi na mjesto gdje se obrezao ili čime se obrezao. Kako god da bilo, kaže se, kod Buhari, kod Muslima, da imao koliko? 80 godina. Da imao 80 godina. Dobro. Ovamo se kaže imamo 120 godina.
I rivajet sahih. Sahih je lanac prenosilaca. Ponekad smo, sjećate smo davno govorili da ponekad može lanac prenosilaca biti ispravan, a da hadis bude šta? Neispravan. Jer sve ravije koje su prenijele, svi su pouzdani. A može li jedan od njih pogriješiti? Ne, niko nije sačuvan greške. I zato imate danas, imate knjige napisane u desetak tomova greške vjerodostojnih prenosilaca. Sve se to nađe. To ima vaga za zlato kojom se važi. I sve se greška slovo po slovo se izvadi gdje je jedan od vjerodostojnih prenosilaca pogriješio. Ovaj rivajet ovdje kaže za njih Ibn Hadžar al-Askalani u svom djelu Fethul Bari, kaže u njemu ima, kaže nešto nedostaje. Lanac je ispravno u redu, ali kaže prilikom prepisivanja, braću, nije to bilo nekada kao danas. Knjigu kupite, odete negdje 20 maraka, 30 maraka, 40, nije bitno koliko knjiga kupiš i podukrasiš. I izgubiti, djete ti, ne znam, odnese knjigu u školu i ne vrati, pa kaj nije problem, 25 fehdova i uvijek i prodaj. Kupit će drugu. Nije toga bilo. Hoćeš imati knjigu, imama Kurtubija, jedan dio ovakav, a ovakvi ima 10. Moraš ga prepisati sebi. Moraš sjetiti da ga prepišeš, odeti dioptija još dva ona stupnje gore, dok prepišeš to sebi i moraš to čuvati. Tako su bile knjige. Nije bilo, nego je bilo kopisti koji prepisuju knjigu. I kad čovjek sebi prepiše knjigu, napravi sebi proslavu napravi od toga. To je Bajram, taj dan kad je uspio završiti tu knjigu da je prepiše. Pa je nešto nedostajalo, našto što je Sahih ibn Hibana, on je izgubljen. Sahih ibn Hibana nema. Njegova original verzija, kako je napisan, nema te knjige. Ona je izgubljena. Nego ima tertib od ibn Belbana, poredak hadisa od ibn Belbana. Ona je ostala. Pa je tim prepisivanjem hadisa kod kopista došlo do nečega da je nestalo. Da je ispalo iz lanca prenosilaca. Kaže Ibn Hadžer, to je, kaže, ovi 120 godina, kaže, to je, kaže, njegov život, toliko je živio. A obrezivanje je bilo kod Buhari, kod Muslima se navodi, 80 godina, to je ispravnije, bez sumnje. Neki su učinjaci pokušali pomiriti ova dva hadisa. Jer imamo često, kada imamo različite verzije hadisa, onda ih pokušaju učinjaci šta da? Da ih pomire. Kažu, kada je ovdje rečeno 120 godina da imao kad se obrezao, to se misli, kažu, od rođenja. Mjerilo se vrijeme od početka rođenja. A kada se kaže 80 godina, misli se od vremena poslanstva. Kažu u 40. godini kada sazori, dobije šta? Kao naš poslanik, dobije šta? Poslanstvo. Pa je tad imao, kaže, 80 godina. Jer se ne računa prvih 40 prije toga. Jer zaista čovjek tek 40. kad dođe, onda on to sumira kako treba. Pa je tu, u svakom slučaju, ovo što je došlo kod Buhari, kod Muslima, to je ispravno. Da imao, znači, 80 godina, kada je šta? Kada se obrezao, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Ikrime, obrezan je kada je imao 80 godina i kaže, nakon toga, niko poslije njega koji je slijedio Millet Ibrahimov nije tavafio oko Kabe da nije bio obrezan. Koji je slijedio Millet. Mušici su bili tako mimo toga. Slijede taj Millet. Pa ko je slijedio Millet Ibrahimov, on je tavafio oko Kabe obrezan. On je tavafio oko Kabe, znači obrezan. Dobro. Kakav je propis obrezivanja? Je li to obavezno? To su ne. Kod većine islamskih učenjaka, braće, obrezivanje pritvrđeni sunnet. Obrezivanje muškog djeteta je pritvrđeni sunnet i za to postoji skupina argumenata. Imamo učinjake koji kažu da je vađib. Katada kaže, Katada ibn Dijame Sedusi kaže u komentaru Allahovi riječi Thumme auhajna ilajke eni tebija millete Ibrahime Hanifa. Potom smo te objavili da slijediš millet Ibrahimov monoteistički. Kaže, to se odnosi na obrezivanje. To se odnosi, kaže, na obrezivanje. Neki islamski učinjaci kažu da je vađib. Kažu, ovdje je došla naredba. Thumma euhajna ilike eni tebi slijedi
imperativ. Kažu, mora se. Neki učenjaci kažu vađib je i to dokazuju jednim logičkim dokazom koji je na mjestu koji je jak. A to je obrezivanje čovjeka. Recimo, primio čovjek islam, treba ga obrezati. Punoljetno dijete na punoljetstvo nije obrezano, pa ga treba obrezati. Prilikom obrezivanja, mora li se gledati u spolni organ ili ne? Ha? Može li se berberu zavezati oči? Tako. Mora znati, jel tako šta radi? Ja sam jedne prilike bio pri obrezivanju. I berber je odsjekao, znači, kožicu. Sad on gleda u mene. Kaže, a dijete krvari. To dobro počekaj. Kaže, hoće mu ušiti. Gleda u mene. Hoće mu, kod ja sam doktor, hoće mu ušiti. Pa, a ti nema živio znati. Moraš znati ono što radiš, tako, ovo je za šivenje, ovo može samo malo tako, poprašiti ga malo tako, zamotati, to će stati, slično tome. Ili neka druga metoda. Uglavnom, to je danas naravno olakšao. Jedne sam prilike pristao obrezivanju, jer čovjek obrezuje dijete i u momentu kada mu reže kožu, tačno u tom momentu dijete glavom pada i zaspe. U momentu, znači, rezanja, u istom momentu, kao da se dogovorili, mali glava padne i zaspe onako. To je tako olakšano, jel, tim metodama, jel tako, za obrezivanje ili djece nije kao nekada što je bilo. Uglavnom, kažu vađib. Zašto je vađib? Kažu, mora se gledati u spolni organ, a gledanje u spolni organ je druge osobe je haram, osim kada? Osim u nuždama. I kažu, znači, budući da ti je dozvoljeno da gledaš u spolni organ, onda ti vršiš nešto što je šta? Vađib. Nešto što je vađib. Međutim, ovi drugi odgovaraju i kažu, niste u pravu. Što nismo u pravu? Kažu, pa dozvoljeno je, kaže, gledati u stidno mjesto čovjeka radi liječenja, a liječenje nije vađib. Jer među učenjacima je, braćo, razilaženje veliko, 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 je li čovjeku obaveza da se liječi? Ti si bolest. Boli te uho. Jesi li ti dužan, šerijatski, ostavite sad čovjek lakše mu, jednostavnije, neće sebe da muči, ostavite sve to. Je, ako ne ode doktoru, je li griješan? Tu je razilaženje veliko među učenjacima. Ima veliko razilaženje, jer imamo tu hadise koji ukazuju na jedno i drugo, doćemo do toga, inšalav tela, da sad ne ulazimo u tu tematiku. Uglavnom, kažu liječenje, kod većine učenjaka je dozvoljeno, a nije vađib, kao što kažu zahirijski učenjaci, rahimahumullahu ta'ala. Osim, Allahu dragi, izvodi čovjek situaciju da ga ta bolest koju ima, da ga odvraća od njegovih obaveza, šerijatski, tako. E onda to onda već jedna nova dimenzija. Ali drugačije, znači, je razilaženje među učenjacima. Pa kažu, zbog toga nije obaveza, nego je samo pohvalno. Mi ćemo dotkada uđemo u surja Nahl, govorit ćemo o liječenju. I ovome propisu, bizne mahtane. Imamo hadis, Šedada ibn Ousa, da je poslanik, sa osanem je rekao, koga je bližima Mahmedu Muslimu, kaže, el hitanu sunnetun lirriđan. Obrezivanje, to je obrezivanje, to je sunnet u pitanju muškaraca. Sunnet. Pa je ovo jasan hadis. Još samo da je vjerodostojan. Onda bi bio presudan u vezi s ovim pitanjem. Međutim, ovaj hadis je daif, kako kaže imam al-Bejheqi, Ebu Hussein, veliki hadijski ekspert, kaže da ovaj hadis je zato što u njegovom lancu dostan ima al-Hajjaj ibn Arpah. Al-Hajjaj ibn Arpah je daif kod hadijskih stručnjaka i prenio jako puno hadisa i mnogi hadisi zbog njega su daif. Kao Ali ibn Zaid ibn Džudan. Prenuti stotine i stotine hadisa i svi su daif zbog njega. Tako i ova isto. Hadžar ibn Arpah je daif kod hadijskih stručnjaka. Pa hadis, znači, hadis nije vjerodostojan.
najviše što se može kazati uzvedeći s ovim jeste da je najjači dokaz jeste da je to sunenu fitra. Da je to čiste prirode. Oni učinjaci koji kažu da je vađiv, on dokazuju, kažu kad je u pitanju ovaj obrezivanje muškog djeteta, kažu to stiče njegovog tahareta. A, taharet. Može li se on očistiti posle fiziološke potrebe kako treba da je bio spreman za namaz ili ne može, pa kažu i s te strane bi bilo obaveza da se obrezi. U svakom slučaju, bliže bi bilo mišljenju koga zastupuju šafije da je to vađiv. Jer se tiče tahareta čovjeka i njegovog namaza, pa bi bliže bilo znači mišljenju da je to vađiv, iako, kažemo, većina islamskih učenjaka kažu da je to sunnet. Mi ćemo nastaviti ovaj naredni put sa istim ajetom i ne znam da ćemo završiti, bojim se da nećemo. Ali eto. Allah ta'ala, sallallahu alaihi wa sallam. Allahu, Allah.